Kepler je svemirski teleskop koji je lansiran 2009. godine sa zadatkom da mapira lokalnu regiju naše galaksije u potrazi za egzoplanetama nalik na Zemlju koje kruže oko zvezda u nastanjivoj regiji. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo kako je protekla ova izuzetna misija i vidjet ćemo šta smo otkrili o egzoplanetama u Mlečnom putu. Astronomi su vekovima spekulisali da se oko drugih zvezda također nalaze planetarni sistemi nalik na Sunčev sistem, što je zaključeno na osnovu takozvanog Kopernikovog principa koji govori da naš Sunčev sistem, kao i planete, verovatno nisu jedinstveni, već da pripadamo široj populaciji sličnih sistema u Vasioni. Iako je ova hipoteza delovala logično, ipak smo je morali potvrditi ili opovrgnuti dokazima, a to se desilo tek krajem 20. veka, tačnije 1995. godine, kada su astronomi otkrili prvu egzoplanetu, odnosno Dimidium, udaljenu 50 svetlosnih godina od Zemlje. Ovo otkriće je proširilo domen astronomije i otvorilo je potpuno novu kategoriju objekata koji su poznati kao ekstrasolarne planete ili egzoplanete, a astronomi su želeli da otkriju kako izgledaju ovi vanzemaljski zvezdani sistemi i da li je naš Sunčev sistem nalik na njih. Do početka 2000. godine otkriveno je oko 80 egzoplaneta, što je bio nedovoljan broj za izvlačenje dubljih statističkih zaključaka iz dostupnih podataka, i zato je u okviru NASInog Discovery programa iz 2000. godine predložen koncept misije svemirskog teleskopa koji bi otkrio 1000 egzoplaneta. Discovery program se fokusira na niskobudžetne misije sa precizno definisanim naučnim ciljevima i konkretno u okviru selekcije misija 9 i 10 pobedile su misija Dawn koja je posjetila patuljastu planetu Cereru, o čemu sam ranije napravio video, kao i misija svemirskog teleskopa koji bi tragao za egzoplanetama i koji je nazvan Kepler. Kepler je koncipiran kao katadioptrični teleskop, odnosno teleskop koji kombinuje svojstva refraktora i reflektora i konkretno tip takozvanog Schmidtovog teleskopa koji ima široko vidno polje i koji ima smanjenu optičku aberaciju, a sada ću da detaljnije objasnim svaki od ovih pojmova radi boljeg razumevanja. Katadioptrični teleskop ima primarno ogledalo sferične zakrivljenosti, od kojeg se svetlost reflektuje ka senzornoj zakrivljenoj ploči, koja također ima sferičnu zakrivljenost i nalazi se u tački fokusa. Međutim, kod ovakvog teleskopa se pojavljuje problem sa takozvanom optičkom aberacijom, odnosno svetlost koja se reflektuje sa ivica primarnog ogledala nije u savršenom fokusu. Ovaj problem je rešiv tako što se ispred primarnog ogledala i detektorske ploče postavi takozvana Schmidtova korektivna ploča, odnosno refraktor koji nije sferičnog oblika, a koji omogućava drugačije prelamanje svetlosti na ivicama sočiva i do savršenog fokusa, što možete vidjeti na ovoj slici. Schmidtova korektivna ploča također omogućava šire vidno polje teleskopa sa zadovoljavajućim fokusom i Kepler je dizajniran sa korektivnom pločom prečnika 0,95 metara, primarnim ogledalom prečnika 1,4 metra i dimenzijom fotometrijskog detektora od 25 x 25 cm. A razlog zašto je izabran baš ovaj tip teleskopa bazira se na nekoliko zahteva misije. Prvo, Kepler imao zadatak da posmatra određeni deo neba koji obuhvata sazvežđa Labuda, Zmaja i Lire i koji se nalazi u spiralnoj ruci galaksije Mlečni put u kojoj se i mi nalazimo, i to gledano u smeru kretanja Sunčevog sistema oko centra galaksije. Zvezde u ovom delu neba nalaze se izvan ravni ekliptike Sunčevog sistema, što sprečava da se Sunce nađe između teleskopa i posmatranog dela neba tokom godine, ali ono što je ključno jeste da se ove zvezde i potencijalne egzoplanete oko njih nalaze na sličnoj udaljenosti od centra galaksije kao naš Sunčev sistem, odnosno pripadamo istom delu nastanjive zone galaksije i samim tim bi trebali biti slični. Regija koja je izabrana za detaljno posmatranje zauzima oko 12 stepeni na nebu, što je otprilike kao pesnice ispružene ruke, i teleskop Kepler je morao imati dovoljno široko fiksno vidno polje da obuhvati preko 530.000 zvezda u ovoj regiji koje su bile mete za istraživanje, i to prvenstveno zbog same metode kojima se vršila potraga za egzoplanetama. Naime, planirano je da Kepler koristi takozvanu metodu tranzita, odnosno da kontinualno posmatra zvezde i da meri njihovu sjajnost putem jedinog instrumenta, odnosno fotometra, i ukoliko bi zabeležio smanjenje sjajnosti zvezde, to bi potencijalno ukazivalo na tranzit planete preko njenog diska, čime je njena svetlost delimično blokirana, a što otkriva pregršt podataka o egzoplaneti i njenoj orbiti. Metoda tranzita naravno podrazumeva da egzoplanete kruže oko matične zvezde u preciznoj orijentaciji tako da vidimo zvezdani sistem sa strane, za što je statistička verovatnoća manja od 0,5%,
Ali ako posmatramo stotine hiljada zvezda, to znači da je izvesno da će se nekoliko hiljada njih naći u pravoj orijentaciji za analizu putem ove metode. Dakle, razlog zašto Kepler teleskop ima vidno polje od čak 115 stepeni na kvadrat je diktiran samo metodom otkrića egzoplaneta i potrebom da se konstantno posmatra određeni deo neba, a metod je prilično jednostavan makar u principu, a to je precizno merenje fluksa svetlosti svake pojedinačne zvezde i potraga za padom sjajnosti, što je najčešće izazvano tranzitom egzoplanete. Zato je interesantno da teleskop Kepler ima samo jedan naučni instrument, a to je fotometar koji se sastoji iz 42 CCD senzora dimenzija 25x50 mm, koji ukupno ostvaruju rezoluciju od 94,6 megapiksela i u momentu lansiranja teleskopa to je na kratko bila najveća kamera u svemiru. Kepler je lansiran sa Zemlje 7. marta 2009. godine putem rakete Delta II i teleskop je postavljen na heliocentričnu orbitu sa periodom od 372,5 dana, što praktično znači da se Kepler nalazi u orbiti koja je malo veća od Zemljine i svake godine se udaljava u odnosu na Zemlju za oko 16 miliona kilometara. Ovakva orbita je odabrana prvenstveno kako bi se minimizirao gravitacioni uticaj Zemlje na orijentaciju teleskopa, ali je teleskop bio dovoljno blizu da efikasno šalje podatke nazad na Zemlju periodično putem radio antene, a interesantno je da gledano iz ugla Zemlje, teleskop naizgled pravi sve veću i veću spiralu kako se udaljava od Zemlje. Mjesec dana kasnije, nakon što je uspješno uspostavljena komunikacija i nakon što su izvršene provere sistema teleskopa, Kepler je uslikao prvu fotografiju na kojoj vidimo preko 530.000 zvezda, a naučnici misije su nakon preliminarne analize podataka precizirali istraživanje na 150.000 zvezda koje se nalaze blizu takozvanog glavnog niza na Hertzsprung-Russellovom dijagramu. Ove zvezde se odlikuju po tome što su hidrostatički stabilne i u njihovom jezgru se vrši fuzija vodonika u helijum, a ovakve zvezde su ključne za Keplerovu misiju jer imaju stabilnu nastanjivu zonu, a pošto je Keplerov zadatak upravo bio potraga za zemljolikim planetama koji imaju pogodne uslove za postojanje života, to je jedino moguće ukoliko su same zvezde stabilne i u srednjoj fazi evolucije. Do lansiranja teleskopa Kepler astronomi su otkrili preko 80 egzoplaneta, ali interesantno je da većina ovih planeta spada u kategoriju vrelih Jupitera, odnosno to su egzoplanete koje su često i veće od Jupitera i kruže izuzetno blizu matičnih zvezda sa periodom orbite od samo nekoliko dana. Detekcija vrelih Jupitera je bila iznenađenje za astronome koji se bave proučavanjem formiranja zvezdanih sistema, jer su smatrali da ovakve planete nastaju dalje od matične zvezde izvan linije leda, ali s druge strane nije bilo iznenađenje što su ovakve planete prve otkrivene, jer je njihova veličina i kratak period orbite izuzetno pogodan za otkriće putem metode tranzita. Teleskop Kepler je zato od starta koncipiran da bude osjetljiv na daleko manje egzoplanete, tačnije 600 puta manje masivne od vrelih Jupitera i koje kruže dalje od matične zvezde, i zato je planirano da prva naučna kampanja traje 3 godine, jer bi se tako obuhvatio skup egzoplaneta koji imaju period orbite od najviše 3 godine. Ovaj vremenski okvir je odabran i zbog potrebe da se detektuju 3 tranzita kako bi se potvrdilo postojanje egzoplanete, što bi iznosilo 3 godine za slučaj da neka vanzemaljska civilizacija metodom tranzita želi da otkrije Zemlju, i zato je bilo važno da Kepler minimum 3 godine bude fiksiran na određeni deo neba kako bi ispunio svoje naučne ciljeve. Pored naučnog cilja pronalaska zemljolikih egzoplaneta u nastanjivim zonama zvezda, Kepler je imao zadatak i da detaljnije istraži karakteristike sistema sa više egzoplaneta, poput broja egzoplaneta, veličine i oblika njihovih orbita, kao i karakteristike samih zvezda u ovim sistemima. Tokom prvih nekoliko nedelja istraživanja, Kepler je detektovao već poznatu egzoplanetu HAT-P7b, koja ima veću masu od Jupitera, što je potvrdilo ispravno funkcionisanje fotometra, i u narednih 6 nedelja otkriveno je 5 novih egzoplaneta, od kojih je jedna od zanimljivijih Kepler 16b. Kepler 16b kruži tik izvan spoljne ivice nastanjive zone i njen prečnik i masa su približno kao Saturn, a interesantna je zbog toga što je to prvo otkriće egzoplanete koja kruži oko binarne zvezde. 15. juna 2010. godine Kepler je objavio prvi paket podataka za 156.000 zvezda koje je posmatrao tokom godinu dana i detektovano je preko 700 kandidata za egzoplanete, od kojih je skoro polovina već bila potvrđena. Većina ovih egzoplaneta ima masu između Zemljine i Neptunove, što je veoma interesantno jer u našem sunčevom sistemu danas nemamo takvu planetu,
Međutim, pojedini astronomi spekulišu da hipotetička planeta 9 ima upravo masu koja spada u ovu regiju i zato preporučujem da pogledate raniji video na kanalu koji se detaljnije bavi ovom temom. Kepler je tokom prve godine istraživanja otkrio nekoliko sistema koje potencijalno imaju više planeta, međutim nije detektovana egzoplaneta veličine Zemlje u nastanjivoj zoni, ali stvari su se promenile već naredne 2011. godine kada je prikupljeno više podataka. Tokom 2011. godine Kepler je pronašao preko 1200 kandidata za egzoplanete koje su imale sljedeću statističku raspodelu veličina i prečnika. 68 egzoplaneta imalo prečnik približno kao Zemlja, 288 imalo prečnik super Zemlje, odnosno između Zemlje i Neptuna, zatim 662 veličine Neptuna, 168 veličine Jupitera i 19 sa masom duplo većom od Jupitera. Najinteresantniji zvezdani sistem je Kepler 20, gdje matična zvezda ima 10% manju masu nego Sunce i gdje je otkriveno čak 5 egzoplaneta, od koje su dve posebno interesantne, a to su Kepler 20e i 20f. Kepler 20e je prva otkrivena egzoplaneta koja ima manji prečnik od Zemlje, tačnije 0,868 zemljenog prečnika, međutim to je pakleni svet sa temperaturom od preko 770 stepeni, jer ova egzoplaneta napravi krug oko matične zvezde za samo 6 dana. Druga egzoplaneta iz ovog sistema, odnosno Kepler 20f, je interesantna zbog toga što je njen prečnik gotovo identičan Zemljinom, odnosno iznosi 1,003 Zemljina, ali ovaj svet je daleko od nastanjivog i više podsjeća na Veneru sa prosječnom temperaturom od oko 450 stepeni Celzijusa na površini. Bez obzira na to što su ove egzoplanete veoma negostoljubive za život kakav poznajemo, otkriće čak dve ovakve egzoplanete u jednom zvezdanom sistemu je bilo obećavajuće, jer ukoliko izvučemo statističku učestalost ovakvih planeta, možemo da zaključimo da se u našoj galaksiji nalazi oko 50 milijardi egzoplaneta veličine Zemlje, a što je fascinantna pomisao. Tokom 2012. godine Kepler je detektovao 2321 kandidat za egzoplanete, a analiza je ukazala da oko 5,4% svih zvezdanih sistema ima zemljoliku planetu, a da 17% svih zvezda ima višeplanetarni sistem sa više egzoplaneta koji kruže oko nje. Sredinom godine Kepleru je otkazao jedan od 4 reakcionih točkova, što je zabrinulo inženjere misije, jer su ovi reakcioni točkovi neophodni za preciznu orijentaciju i održanje orijentacije teleskopa u svemiru, ali misija još nije bila ugrožena jer su i dalje funkcionisala preostala 3 točka. Međutim, već naredne 2013. godine otkazao je još jedan reakcioni točak, što je već predstavljalo ozbiljan problem, jer je od tog momenta uspjeh misije zavisi od količine goriva koju teleskop ima, a koja nije planirana za preciznu orijentaciju. O ovoj veoma interesantnoj tehnologiji ću u budućnosti napraviti zaseban detaljniji video, ali za sada je dovoljno istaći da reakcioni točkovi omogućavaju orijentaciju letelice razmjerom ugalnog momenta između letelice i zamajca u 3 ose rotacije, i ukoliko letelica ostane bez zamajca za jednu ili više osa rotacije, to se mora kompenzovati paljenjem motora i utroškom goriva, a što nije bila idealna situacija. Pošto je Keplerova čitava misija fokusirana na preciznu orijentaciju i fiksno vidno polje određenog dela neba, otkazivanje čak 2 reakciona točka rano tokom misije je bilo zabrinjavajuće za produžetak istraživanja, ali do 2013. godine Kepler je ispunio primarni naučni cilj istraživanja i astronomi su bili zadovoljni postignutim otkrićima, ali su se nadali da će inženjeri pronaći nekakvo rješenje. 2013. godine teleskop je otkrio dodatnih 413 kandidata egzoplaneta, od kojih je posebno bio interesantan zvezdani sistem Kepler 62 koji ima 5 egzoplaneta, od kojih se 3 nalaze izuzetno blizu zvezde, a 2 se nalaze u nastanjivoj zoni. Od 3 najbliže egzoplanete, Kepler 62c je jedna od najmanjih pronađenih egzoplaneta slične veličine kao Mars, dok su druge 2 egzoplanete, Kepler 62b i 62d, veće od Zemlje, sa prečnicima od 1,3 i 1,9 puta većim od Zemljinog, a njihovi površinski uslovi su nalik na Merkur ili Veneru. Međutim, posljednje 2 egzoplanete, Kepler 62e i Kepler 62f, nalaze se u nastanjivoj zoni matične zvezde i iako imaju veću masu nego Zemlja, dobri su kandidati za postojanje tečne vode i atmosfere. Kepler 62e ima prečnik 60% veći od Zemljinog i kruži oko matične zvezde na udaljenosti od 0,42 astronomske jedinice, što je veoma slično orbiti Merkura,
Ali pošto je zvezda Kepler 62 narandžasti patuljak sa masom koja iznosi 70% Sunčeve, egzoplaneta se nalazi na unutrašnjoj ivici nastanjive zone i njena prosječna temperatura na površini iznosi -3 stepena Celzijusa. Ukoliko uporedimo ovaj podatak sa zemljenom prosječnom temperaturom koja iznosi -20 stepeni Celzijusa bez efekta staklene bašte i atmosfere, i ukoliko pretpostavimo da ova egzoplaneta ima atmosferu, što je vrlo verovatno imajući u vidu da je to terestrička planeta, sasvim je moguće da Kepler 62e ima površinske uslove pogodne za postojanje tečne vode. Problem leži u činjenici da postoje različiti modeli koji imaju potpuno različita predviđanja o površinskim karakteristikama, jer ukoliko Kepler 62e ima veoma gustu atmosferu kao gasovite planete, imala bi sličan otisak u podacima kao i terestrička planeta sa tankom atmosferom, i problem je utvrditi koji model je ispravan dok ne prikupimo dodatne podatke. Još bolje šanse za nastanjivost ima Kepler 62f koji ima masu 1,46 puta veću nego Zemlja i period orbite od 278 dana, a procjenjuje se da prosječna temperatura bez atmosfere iznosi -61 stepen Celzijusa, što je ekvivalentno kao planeta Mars. Ukoliko ova egzoplaneta ima atmosferu sačinjenu od ugljen dioksida sa pritiskom od minimum 5 bara, što nije toliko značajno u poređenju sa Venerom koji ima pritisak od 90 bara, uslovi na površini bi bili pogodni za postojanje globalnog tečnog vodenog okeana i zaista interesantno zamisliti šta bi moglo da pliva u takvom okeanu. 2014. godine Kepler je otkrio znatno više egzoplaneta nego prethodnih godina i to prvenstveno koristeći novi metod obrade podataka koji se zove verifikacija na osnovu višestrukosti, a koji u praksi znači da ukoliko oko neke zvezde imamo više planeta kandidata, to snažno ukazuje da su to prave planete, a ne greška u podacima ili nekakav slučajni događaj. Međutim, kvar reakcionih točkova je primorao teleskop da okonča primarnu misiju posmatranja tranzita egzoplaneta iz originalnog vidnog polja, ali naučnici i astronomi su predložili produžetak misije nazvan K2, koji bi bio fokusiran na istraživanje objekata u sunčevom sistemu, kao i posmatranje eksplozija supernova i rađanje zvezda. Tokom ove produžene misije, teleskop bi bio orijentisan u odnosu na Sunce, tako da fotonski pritisak na letelicu bude izjednačen kako bi se dodatno uštedelo gorivo, ali cena uštede goriva bi bilo postepeno pomeranje vidnog polja teleskopa kroz ravan ekliptike i odlučeno je da se misija produži do 2016. godine. Tokom ovog perioda, Kepler je zabeležio sjajne snimke unutar Sunčevog sistema, poput ovog snimka gde vidimo planetu Uran dok se polako pomera u odnosu na udaljene zvezde, ali obratite pažnju na malene tačkice koje se kreću u svim pravcima, to su objekti iz pojasa asteroida i zaista je fascinantno vidjeti ovakvu perspektivu na naš Sunčev sistem. Do 2016. godine Kepler je potvrdio preko 1200 egzoplaneta i odlučeno je da se misija produži još 3 godine do potpunog iscrpljenja goriva, što se konačno dogodilo tokom 2018. godine kada je NASA odlučila da zvanično prekine ovu sjajnu misiju. Kepler je tokom misije otkrio ogroman broj interesantnih zvezdanih sistema koji svakako zahtevaju zaseban video i otkrio je značajan broj egzoplaneta u nastanjivim zonama oko različitih tipova zvezda. Međutim, ipak nije uspeo da ostvari glavni cilj misije koji su svi željno iščekivali, a to je pronalazak zemljolike planete u nastanjivoj zoni oko zvezde nalik na Sunce, i to iz nekoliko razloga. Naime, astronomi su pre lansiranja teleskopa izračunali da bi Kepler trebao da pronađe između 40 i 50 egzoplaneta koji imaju sličnu orbitu, masu i prečnik kao Zemlja i da kruže oko zvezde tipa G kao što je Sunce, i sve to su prvenstveno bazirali na osnovu procene odnosa signala i šuma tokom posmatranja zvezda, ali nije sve išlo po planu. Teleskop je sa tehničkog aspekta odradio svoj posao savršeno, međutim ispostavilo se da su druge zvezde tipa G bučnije od našeg Sunca, odnosno generišu otprilike 10 puta više šuma, a što je ostavilo previše usku marginu za razlikovanje signala od šuma za detekciju zemljine egzoplanete blizanca. O ovoj temi možete pogledati mnogo više detalja na sjajnom YouTube kanalu Cool Worlds, ali ukratko, suština je da je Kepler pronašao samo 2 kandidata egzoplaneta nalik na Zemlju, ali koji još nisu potvrđeni jer je odnos signala i šuma izuzetno nizak i zahteva naknadna posmatranja koja još nisu obavljena, tako da još nismo stvarno pronašli Zemlju 2.0, iako smo pronašli brojne egzoplanete u nastanjivim zonama, ali oko drugih tipova zvezda. Kepler je također utvrdio da naš Sunčev sistem po nekoliko aspekata odudara od drugih zvezdanih sistema,
Na primjer, po činjenici da nemamo super zemlju, o čemu sam ranije govorio, ali po činjenici da se naše gasovite planete nalaze dalje od Sunca nego u drugim zvezdanim sistemima, ali to je možda posljedica nedovoljno detaljne potrage i možda ćemo u budućnosti otkriti više planetarnih sistema nalik na naš. Kepler je svakako otkrio pregršt egzoplaneta koje se nalaze u nastanjivim zonama matičnih zvezda, tako da neke od njih gotovo sigurno imaju slične uslove kao Zemlja sa okeanima tečne vode i gustim atmosferama, a možda čak i život, a što je jako uzbudljivo. Možda će teleskop James Webb otkriti prve tragove života u atmosferama ovih egzoplaneta, a upravo nam je Kepler omogućio da spoznamo raznolikost i rasprostranjenost planeta širom naše galaksije, čime smo pomerili granice istraživanja i zbog čega bolje razumemo naše mesto u svemiru. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.